Aplikaciju na autocesti upravo uživo provjerava Boris Mišević. I Borise, kako u praksi funkcionira ova aplikacija? Pa Damire, sad ćemo vidjeti i treba na početku reći da to nije klasična navigacija, već je informacija u prvom planu, mi smo upisali Split, sad tu ima puno nekih kućica sa informacijama, još uvijek ne znam točno što je to, ali sa mnom je tu gospodin Bičanić, on će nam pomoći i ne vrijedi koliko je danas se pisalo po portalima 5 milijuna eura, nego koliko ste platili. Tako je, da stvarna cijena same aplikacije nešto malo manje od 70.000 eura, s tim da je tih 70.000 eura 85% su financirano sredstvima Europske unije. Ajde da vidimo je li vrijedi onda tih 70.000 eura da provjerimo. U vožnji to predlažem. Kao što sam rekao, upisali smo Split. Pa ćemo sad vidjeti, jer smo se svi ukrcali, da vidimo što nas to sve čeka i što možemo saznati na putu prema Splitu, za razliku, da moramo se vezati, za razliku od onih klasičnih, sad da ih sve ne nabrajam, aplikacije gospodina Bičanić, što možemo saznati preko vaše aplikacije, što nas sve čeka na putu prema Splitu? Konkretno na ovom našem putu prema Splitu možemo kroz aplikaciju dobiti sve relevantne informacije koje su bitne za sigurno odvijanje prometa. Kao na primjer? Tako da možemo vidjeti da li je ispred nas neka prometna nesreća, da li su neki radovi ispred nas, da li je nekakvo ograničenje koje utječe na protočnost prometa, odnosno sve bitne informacije. Kako bi to malo bolje prikazali? Ajde malo da pogledamo na ovoj aplikaciji. Onda možemo stisnuti ovaj sažetak i unutra ćemo dobiti sve te informacije o kojima smo pričali. Možda malo podignemo ovako da se bolje vidi. Da, kojima smo pričali i to su te informacije koje nas očekuju. Ali ovdje sve zapravo, to su i tuneli, i vijadukti, i koliko su dugački, jesu li zatvoreni, ne samo... Ograničenja trenutna, znači stacionaža na kojoj se nalazimo, autocesta na kojoj se nalazimo, smjer u kojem idemo, smjer Splita. Dakle, u slučaju da vam se desi neka nezgoda ili nekakva nepredviđena okolnost na samom vašem putovanju, jednostavno kroz aplikaciju dojavite nam o čemu se radi i mi vam na temelju vašeg poziva pošaljemo pomoć. A što sve to ima da pogledamo, što možete prijaviti? Konkretno možemo pozvati Državnu upravu za zaštitu i spašavanje, možete poziv uputiti prema nama, prema upraviteljima. Ali ne samo prema vama, prosječno spregledan, nego sva tri, koliko ima, tri upravitelja autocesta? Aplikacija obuhvaća i autocesta Zagreb-Macelj. Svi su uključeni u rad ove aplikacije. I sad mi možemo odmah poziv tu uputiti, jel tako? Možemo, tako i u ovom slučaju bi poziv išao prema Hrvatskim autocestama. Međutim, isto tako možemo prijaviti pješaka ako uočimo na cesti, možemo prometnu nesreću. U slučaju da smo prvi sad došli do mjesta prometne nesreće, vi pošaljete informaciju o prometnoj nesreći, informacija s mobitela putuje u naš najbliži centar za nadzor i vođenje prometa, operateri koji tamo verificiraju tu informaciju provjere i na temelju te vaše informacije obaviste sve druge korisnike koji se nalaze na tom putu. Znate što se meni učinilo ko zgodno? Ovi zaobilazni pravci, recimo kad se dogodio onaj Krkljanac i ludilo u Sloveniji kad je bila velika poplava, kao se nastoji na autocestama. I sad, ove ostale aplikacije zapravo gledaju samo gustoću prometa i ne mogu imati tu korisnu informaciju kuda se ide zaobilazno. Ako od vas to... Tako je, upravo tako. U slučaju potrebe za preusmjeravanjem samog prometa sa autoceste, evo u slučaju recimo puhanja vjetra, bure, dole onaj poznati maslinički most, poznata je dolje bura oko Maslinice. Aplikacija će vas voditi po obilaznom pravcu. Dakle, pokazat će vam mjesto izlaska sa same autoceste, vodit će vas po obilaznom pravcu i vratiti vas natrag na određenom čvoru na samu autocestu. Tu sami kroz aplikaciju možemo se registrirati naše vozilo. Znači u ovom slučaju mi se sad koristimo osobno vozilo. Ako bi koristili teretno vozilo, za to teretno vozilo bi onda bile prikazane postavke koje vrijede za teretni promet. Dobro. U ovom slučaju imamo samo postavke za vozila, osobna vozila. Dobro, mi smo upisali Split, ali ja predlažem da jednu kraću napravimo rutu da vidimo kako funkcionira do Opatije. To je dan je Vanja, li imamo vremena do 10.11 da se vratimo, imamo. Onda predlažemo, možda nešto pojedemo u Opatiju. Eto, možemo. Ajde idemo do Opatije istestirati i vidjet ćemo koliko korisnika će onda imati do sutra aplikacija koja je, kako smo rekli, nije toliko skupa, 56.000 eura. Nije, 70.000 eura, od tih 70 je sufinancirano 85% sredstvima Europske unije. I pomagali su vam Fakultet računarstva, elektrotehnike i... Fakultet prometnih znanosti, Fakultet elektrotehnike i računarstva, tvrtka Viatel i tvrtka Mobilisys iz Varaždina. Dobro, onda nećemo Split, prebacujemo na Opatiju. Vanja, je li sve okej za je? Idemo do Opatije onda. Bog! Pozdrav. Sretan put.